Upis studenata u prvu godinu prvog integriranog prvog i drugog ciklusa studija na fakultete Akademije Univerziteta u Tuzli u akademskoj 2019-2020. Godine počinje sutra i traje do 28. juna. Novina je da kandidati na konkurs mogu predati ovjerene kopije dokumenata. Prijemni ispit je utorak 2.7. u 10 sati za fakultete, sve fakultete Univerziteta u Tuzli sa izuzetkom akademije koja ima specifičan sistem zapravo prijemnog ispita. Privremena rang lista kandidata bit će objavljena 3. jula, a konačna 2 dana kasnije. Što se tiče Akademije dramskih umjetnosti, podnošenje prijava počinje 15. i traje do 28. juna, a prijemni ispit podijeljen je u 3 dijela. Prva 2 zakazana su za 2. juli, dok će 3. eliminacioni biti održan 5. jula u 10 sati. Istoga dana bit će objavljena i privremena rang lista, konačna 8. jula. Drugi upisni rok na fakultetima Univerziteta u Tuzli planiran je od 20. do 26. augusta, a dan kasnije i na Akademiji dramskih umjetnosti. Što se tiče prvog ciklusa studija, raspisujemo konkurs zapravo za studijske programe koje smo imali i prošle godine. Prošle godine je bilo veliko interesovanja i ove na osnovu prethodnih prijava studenata za studijske programe psihologije na Filozofskom fakultetu, ali ono, da kažem, tradicionalno je interes za medicinski fakultet i fakultet elektrotehnike, ali i za strane jezike. Ali to vidjet ćemo od generacije do generacije, ne mora značiti da je ono što je vrijedilo ranije godine, da će nužno i ove godine biti praksa. Što se tiče Evropskog univerziteta Kalos Tuzla, konkurs za upis studenata na ovu visokoškolsku ustanovu u novu školsku godinu počeo je 1. juna i traće 60 dana. U okviru ovih 7 fakulteta mi imamo odobren upis studenata u ovoj školskoj godini od strane vlade Tuzlanskog kantona, 1391 studenta. Po ciklusima to izgleda na sljedeći način, 1049 na prvom ciklusu, 200 studenata na drugom ciklusu i na trećem 142 studenta. Ovdje je bitno napomenuti da mi nemamo prijemnog ispita za studente, nismo ga tako planirali, izuzev. Ako broj planiranih studenata pređe onaj dio koji imamo odobren od strane vlade Tuzlanskog kantona, tada ćemo imati prijemni ispit. Međutim, u dosadašnjoj praksi takve situacija nismo imali. Profesor Banda ističe da već imaju značajan broj kandidata koji su se prijavili na neke od 37 studijskih programa u okviru 7 fakulteta. Očekuju da će najveći interes, kao i do sada, biti za tehničke, ekonomski i fakultet zdravstvenih nauka, te da će broj studenata i u novoj akademskoj godini pratiti trend iz prethodnih godina.